Pješčana oluja pogodila je Ankaru, uslijed čega je 6 osoba lakše povrijeđeno. Na društvenim mrežama pojavili su se snimci koji pokazuju kako je pješčana oluja pretvorila dan u noć za nekoliko sekundi. Pošto duže vrijeme na ovom području nije bilo kiše, jaki vjetrovi su pokupili osušenu zemlju i prašinu, te je tako nastala pješčana oluja koja je meteorološki fenomen karakterističan za suva i polusuva područja. Požari koji bukte po zapadnoj obali Sjedinjenih Američkih Država primorali su desetine hiljada stanovnika da napuste domove. Evakuacija je naređena za oko pola miliona ljudi, stradalo je najmanje 25 osoba. Požari na sjeverozapadu Sjedinjenih Država koji su izazvani tokom proslave Dana rada bukte u Kaliforniji, Oregonu i Vašingtonu, a zbog pepela je znatno pogoršan i kvalitet vazduha. Naučnici kažu da je požarima doprinijelo i globalno zagrijavanje, odnosno sušna sezona zbog koje se vatra lako širi. Rusi glasaju na regionalnim i lokalnim izborima u sjenci pandemije koronavirusa i slučaja trovanja opozicionog lidera Alekseja Navalnog. Glasa se u 41. regiji, pored ostalog biraju se guverneri regija i predstavnici lokalnih skupština, kao i 4 člana nacionalnog parlamenta. Na izbore koji se odvijaju godinu dana uoči parlamentarnih gleda se kao na ključni test izborne mašinerije Kremlja i tinjajućeg nezadovoljstva javnosti zbog pada prihoda i ekonomskih problema. Opozicija je pozvala Ruse da glasaju za kandidate bilo koje stranke osim vladajuće Ujedinjene Rusije i da ne rasipaju glasove, već da ih daju najsnažnijem protivničkom kandidatu. Podsjetimo, Ujedinjena Rusija dominira i nacionalnim parlamentom i mnogim regionalnim upravama. Predsjednik zemlje, Vladimir Putin, nije član ni jedne stranke. Iranski predsjednik Hasan Rohani kaže da su prihodi od nafte u toj zemlji pali sa 120 na 20 milijardi dolara u posljednjih 8 godina. Rohani smatra da su tome doprinijele oštre sankcije koje su njegovoj zemlji uvele Sjedinjene Američke Države. Poručio je da je zato potrebno posvetiti se domaćoj proizvodnji. Podsjetimo, američko-iranski odnosi pogoršani su 2015. nakon što je Donald Trump donio odluku o povlačenju Sjedinjenih Država iz međunarodnog sporazuma o iranskom nuklearnom programu i uveo sankcije Teheranu. Tenzije su eskalirale januarskim američkim vazdušnim napadom u kojem je u Bagdadu ubijen iranski general Kasim Soleimani, nakon čega je Iran odgovorio raketama na dvije američke baze u Iraku.